Nova meteorološka stanica površine 60 kvadratnih metara nalazi se u neposrednoj blizini stare meteorološke stanice na placu sa druge strane Kanjiškog puta uz samu obalu Omladinskog jezera. Pomoćnik direktora preduzeća Park Palić Miladin Vidaković je zadužen za investicije i održavanje, podsjetio je da je vrednost radova na podizanju nove meteorološke stanice iznosila oko 4 miliona dinara, a da se na placu na kome se nalazila stara meteorološka stanica iščekuju nove investicije. U aprilu mjesecu prošle godine na zadovoljstvo svih nas koje sam pomenuo pre toga su se preselili ovdje u jednom lepom, udobnom ambijentu sada žive i rade. Oni su nažalost od bombardovanja 99. godine do prošle godine 17 godina proveli u kontejneru. I to zbog, ajde da kažem, sitnih po meni nesuglasica koje se mogle sa malo volje s jedne i s druge strane da se obave iste godine kad je i završen objekat, ali eto, ostalo je 6-7 godina da se to završi. Iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda poručuju da nova meteorološka stanica sada zadovoljava sve kriterijume i posjeduje sve potrebne instrumente za adekvatan rad. Prema rečima Predraga Petkovića, pomoćnika direktora Republičkog hidrometeorološkog zavoda, uslovi rada su poboljšani. Meteorološka stanica posjeduje tri radne prostorije, barometarsku prostoriju, a osim klasičnih meteoroloških instrumenta, stanica je opremljena najsavremenijim elektronskim senzorima, čime se obezbeđuje maksimalna tačnost merenja. Stavljanje novog objekta u upotrebu značajno su poboljšeni uslovi rada meteoroloških osmatrača, a istovremeno je obezbeđen i kontinuitet meteoroloških merenja i osmatranja koja se na Paliću sprovode od 1936. godine. Stanica je opremljena klasičnim meteorološkim instrumentima, a od 2008. godine i najsavremenijim senzorima koji se redovno etaloniraju u meteorološkoj laboratoriji zavoda ovdje u Beogradu, tako da je obezbeđena maksimalna tačnost podataka koji se svakih sat vremena šalju u međunarodnu razmjeru. Meteorološka stanica na Paliću postoji od 1936. godine, a to je jedna od 28 stanica Republičkog hidrometeorološkog zavoda u kojoj se vrše 24-časovna meteorološka merenja i osmatranja. Stara meteorološka stanica je uništena tokom bombardovanja 1999. godine, a u novoj meteorološkoj stanici radi 5 profesionalnih meteoroloških osmatrača.